27.6. sam dobio rješenje o prestanku radnog odnosa. S tim što je u rješenju stojalo da nas je ŠPD Unsko-sanske šume dužno zaposliti do 30.6.2018. godine. Međutim, ni dan danas nije nam ponuđeno nikakvo rješenje. Mlađi ljudi uopće nisu mogli učestovati. Realno nisu mogli učestovati kao i ovi drugi u sistemu bodovanja, ocjenjivanja. Neki ljudi nisu ni predali zato što su znali da nemaju šanse nike. Rat kad je počeo, ja sam imao nekih 7,5 godina, nisam mogao učestovati u ratu, a bodovanje je bilo na osnovu radnog staža gdje je godina rata nosila 10 bodova, a stručna sprema 20 bodova. I još je kod bodovanja načinjen prekršaj, jer bodovani su ljudi koji su uhapšeni, protiv koji se vodi istraga. I nisu bodovani ljudi po radu, po radnom iskustvu u stručnoj spremi, po školi. Nisu istražene lažne diplome, lažna radna iskustva. Uzelo je po kriterijima bilo ocjene zadnje 2 godine. Međutim, ima ljudi koji su suspendovani 2,5 godine, ali su im bodovi priznati zadnje ocjene. Vi ste po nacionalnosti Hrvat. Koliko ima Hrvata u kantonalnoj upravi? Nema ni jedan, ja sam jedini. I mene su isto diplomirali i sa 22 godine staža u struci isto sam dobio rješenje o prestanku radnog odnosa. Prvo smo dobili rješenje o otkazu, pa nakon 2-3 dana je došlo rješenje o godišnjem odmoru. Od 1. januara do 11. januara, to prvi otkaz kad smo dobili, bile su nelegalne sječe manje, koje niko nije odgovarao. E sad od 30.6. opet revo nisu pokriveni. Ne znam koliko će odgovarati, koliko šteta ima i koje su oštetni cjenovnici. Naše je jedino to što tražimo zaposlenje. Da li će to biti ŠPD, da li će biti kantonalna uprava. Mi ne odbijamo poslove.